Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija Televizije Nikšić, pratite Wing. Na početku naslovi dana. Još 454 slučaja koronavirusa. U Nikšiću 57. Prijavljeno 6 smrtnih ishoda. Opština Nikšić poziva fizička i pravna lica, ponuđače stambenih objekata, da ponude izgrađene individualne objekte za prodaju fizičkim licima u okviru projekta Nikšić je moja adresa za rješavanje stambenih potreba građana Nikšića po povoljnim uslovima. Počelo uređenje gradskog parka. Stari tobogan, ljuljaške klackalice već su uklonjeni, a uskoro bi trebalo da počne postavljanje novih. Vaterpolisti Crna Gora izborili plasman u polufinale turnira u Rotterdamu i stigli na korak od odlaska na olimpijske igre. Ajkule u četvrtfinalu savladale Holandiju 13-7. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Maksimalna temperatura 16 stepeni. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su tokom jučerašnjeg dana završile analizu i institutu dostavile rezultate za 1948 uzoraka na koronavirus. Ukupno su registrovana 454 novo pozitivna slučaja infekcije, najviše iz Podgorice 184 slučaja, slijedi Nikšić sa 57 slučajeva. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 6 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice 2 slučaja, Bijelog polja, Kolašina, Tuzi i Ulcinja, od kojih je najmlađi imao 63, a najstariji 82 godine. Prijavljen je oporavak kod 442 pacijenta, pa uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 8475. U kliničkom centru životno je ugroženo 45 pacijenata zaraženih virusom korona, saopšteno je iz te zdravstvene institucije. U toj ustanovi trenutno se nalazi 109 pacijenata sa COVID-19 infekcijom. Vakcinacija će u Podgorici početi sljedeće sedmice, možda već i u ponedjeljak, kazao je vede direktora Podgoričkog doma zdravlja Danilo Jokić. On je dodao da su dobili smjernice Instituta za javno zdravlje i da je formirano 6 punktova u glavnom gradu. Jokić je istakao da se vode pregovori da centralni punkt za vakcinaciju u Podgorici bude sportski centar Morača. A Domu zdravlja Kotor iz Montefarma je danas isporučeno 300 vakcina Sputnik V kojima će biti vakcinisani štićenici i zaposleni u Domu za stare u Risnu. A dolazak vakcine u toj zdravstvenoj ustanovi vide kao najavu početka rješavanja teške epidemiološke situacije. Doze koje su danas stigle, a radi se o 300 doza, su namijenjene štićenicima i zaposlenima Doma za stare u Risnu, kako je i predviđeno nacionalnom strategijom za imunizaciju i rasporedom prioritetnih grupa. Dolazak vakcina gledamo kao najavu početka rješavanja ove jako teške i iscrpljuće situacije za nas. Dakle, krećemo sa imunizacijom štićenika Doma za stare u Risnu, a uskoro ćemo započeti i vakcinaciju ostalih lica koja žive u našoj opštini i koja spadaju u prioritetne grupe. Evropska unija u partnerstvu sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom pokrenula je novi regionalni projekat vrijedan preko 7 miliona eura za podršku sigurnoj i efikasnoj vakcinaciji stanovništva širom Zapadnog Balkana. Projekat će pomoći da se region pripremi za efikasan prijem i primjenu COVID-19 vakcina, uključujući one dobijene od COVAX-a i putem mehanizma Evropske unije za dijeljenje vakcine sa državama članicama Evropske unije, objavila je Evropska komisija. Upravo smo opredijelili 7 miliona eura kao podršku sigurnoj i efikasnoj kampanji za vakcinaciju na Zapadnom Balkanu, napisao je na Twitteru evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Zaustavit ćemo sunovrat Crne Gore. Razočarat ćemo sve naše protivnike i neprijatelje. Nikšić će ostati ono što je uvijek bio. I Crna Gora će nastaviti da se kreće putem evropskog razvoja, poručio je predsjednik DPS-a Milo Đukanović prilikom posjete opštinskom odboru DPS-a Nikšić. Snažno vjerujem u Nikšić, a kada god sam vjerovao u Nikšić, to se pokazalo kao opravdana vjera, jer nas Nikšić nikada nije ostavio na putu ostvarivanja nacionalnih interesa Crne Gore, dodao je Đukanović. Bitka za emancipaciju je težak i sizifovski posao, ali nećemo odustati od navođenja Crne Gore i Zapadnog Balkana ka evropskim vrijednostima i pored toga što su i decenije i vjekove proveli po evropskim bespućima, izjavio je Đukanović. Da bismo dalje mogli da računamo na Crnu Goru i njenu evropsku budućnost, moramo ovaj ispit u Nikšiću
položiti nikad bolje do sada, istakao je Đukanović. Predsjednik Đukanović je čestitao svima koji se nalaze na izbornoj listi i izrazio veliko zadovoljstvo činjenicom da upravo Sanja Damjanović predvodi listu. Također istakao je da kvalitet sastava liste nagovještava dodatan impuls u nastavku kampanje i obećava da će ovaj skup ljudi svojom energijom, znanjem i iskustvom doprinijeti daljem razvoju grada i učiniti ga još pristojnim i boljim mjestom za život. Pokret za život Nikšića, koji je nedavno osnovan, a na predstojećim lokalnim izborima 14. marta nastupit će u velikoj koaliciji za budućnost Nikšića od 11 članova, zalagaće se za rušenje lokalne vlasti i potpuni oporavak i razvoj tog grada. Dr. Mirko Varajić kazao je da su u pokretu uz ljekare, univerzitetski profesori, ekonomisti, inženjeri i ljudi koji žive u Nikšiću i žele da ostaju u tom gradu. Od gradskih struktura napravit ćemo servise koji će biti podređeni građanima umjesto dosadašnjih koji su služili za uhljebljenje partijskih kadrova koje je sistem prepoznavao, rekao je Varajić na konferenciji za novinare u Nikšiću. Službenici Agencije za sprječavanje korupcije juče su u srednjoj stručnoj školi i prvoj srednjoj stručnoj školi u Nikšiću kontrolisali cjelokupnu dokumentaciju o sprovedenom zapošljavanju u periodu od 5. januara, kada su raspisani izbori u toj opštini, do 18. februara. Kako ističu u ASKU, kontrolu i nadzor nad sprovođenjem zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja obavili su na temelju zakonskih nadležnosti u okviru praćenja kampanje za lokalne izbore po službenoj dužnosti. Ranije su obavljeni zapisnici o izvršenim kontrolama u opštini Nikšić i javnoj ustanovi Centar za socijalni rad za opštine Nikšić, Plužine i Šavnik, u kojima nije utvrđeno kršenje zakona o finansiranju političkih partija i izbornih kampanja. Primjenom zakona i plana kontrole i nadzora za izbornu kampanju za lokalne izbore u Nikšiću, agencija će, pridržavajući se profesionalnih standarda, istrajati u misiji zaštite javnog interesa, poručuju iz ASKA. Opština Nikšić poziva fizička i pravna lica, ponuđače stambenih objekata, da ponude izgrađene individualne stambene objekte za prodaju fizičkim licima u okviru projekta Nikšić je moja adresa, za rješavanje stambenih potreba građana Nikšića po povoljnim uslovima. Kako objašnjavaju iz opštine, kupoprodajna cijena metra kvadratno korisne površine individualnog stambenog objekta koja se obezbjeđuje kreditnim sredstvima projekta ne može biti veća od 800 eura za novoizgrađene neuseljavane stambene objekte, 700 eura za stambene objekte starosti do 15 godina i 600 eura za stambene objekte starije od 15 godina. Ponude i dokumentacija za učešće u projektu dostavljaju se Sekretarijatu za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje opštine Nikšić preko građanskog biroa, ulica Njegoševa broj 18, svakim radnim danom od danas do isteka roka važnosti svakog dodijeljenog vaučera korisnicima projekta, odnosno do završetka realizacije projekta Nikšić je moja adresa, zaključuje se u saopštenju. Uskoro će gradski park kao omiljeno mjesto za igru i druženje najmlađih zasijati u novom ruhu. Postavit će se novi mobilijar za dječje igralište, obezbjedit će se i savremena tartan podloga koja bi trebalo da bude postavljena narednog mjeseca ukoliko dozvole vremenske prilike. Projekat implementira turistička organizacija Nikšić u saradnji sa lokalnom upravom i određenim preduzećima. Kroz projekat Volim Nikšić, koji realizuje turistička organizacija u saradnji sa lokalnom upravom, planirano je između ostalog uređenje gradskog parka. Vodeći se činjenicom da je to omiljeno mjesto najmlađim sugrađanima za igru i zabavu, roditeljima za rekreaciju, ali i svim ljubiteljima prirode, želja je da bude uređeno po najsavremenijim standardima, kvalitetnim i raznovrsnim mobilijarom, kao i bezbjednom podlogom na igralištu. Stari tobogan, ljuljaške, klackalice već su uklonjene, a uskoro bi trebalo da počne postavljanje novih. Tako da ćemo u narednom periodu postaviti novi mobilijar za igralište, imat ćemo jedno malo igralište namijenjeno bebama, imat ćemo također igralište namijenjeno djeci do 12 godina i postavit ćemo teretanu na otvorenom. A opština će obezbijediti svoj dio posla, radit će radove na podlozi, tu će biti postavljena tartan guma i to očekujemo vrlo brzo, već u narednih 20 dana. Problem je bio malo zbog transporta, jer tartan guma stiže van granica naše države, sad je malo epidemiološka situacija takva kakva i zbog toga je odlaganje. U suštini ovo je projekat koji je započet i prethodne godine. S obzirom da se radovi na betoniranju ne mogu raditi dok je minus, tako da smo čekali evo, da malo otopli i to vrijeme je došlo i sad vrijedno u saradnji normalno sa lokalnom samoupravom i svim javnim preduzećima u gradu koje će nam biti od pomoći. Mi ćemo raditi na realizaciji ovog projekta i onda obezbijediti
nova mjesta za igru naših mališana i normalno za posjete svih sugrađana i turista koji dolaze. Prethodnih dana u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem radilo se i na sređivanju parka, uklanjanju šiblje i granja, farbanju kanta za otpad, ističe Boris Muratović, direktor turističke organizacije Nikšić. Kako dodaje, pored gradskog parka počelo i uređenje igrališta na šetalištu Alekse Backovića. Također smo sproveli anketu, pričali sa našim sugrađanima gdje bi to najviše voljeli vidjeti novo igralište, koje su to najposjećenije lokacije u našem gradu, tako da smo na jednom neiskorištenom prostoru na šetalištu Alekse Backovića počeli sa postavljanjem novog igrališta, s tim što tu podloga neće biti tartan guma, već ćemo tu postaviti šljunak preko kojeg će se postaviti oblik kamen kako se djeca normalno ne bi povrjeđivala i dobit ćemo još jedno novo mjesto za igru naših mališana. Ukoliko vremenske prilike dozvole na više lokacija u gradu, najmlađi sugrađani dobit će adekvatan prostor za igru i druženje uz prateći zabavan sadržaj i mobilijar. Odbor za međunarodne odnose dao je pozitivno mišljenje na zahtjev vlade da se opozove 7 ambasadora. Za ovu odluku glasala je većina prisutnih poslanika iz radova vladajuće većine. Među ambasadorima su Vera Kuliš, Duška Jaknić, Sanja Vlahović, Miodrag Vlahović, Tarzan Milošević, Obrad Mišo Stanišić, Darko Pajović i Budimir Šegrc. U nastavku gledamo pregled i ostalih aktualnosti iz Crne Gore. Vlada Crne Gore na juče održanoj sjednici usvojila informaciju o kupovini 2 aviona Embraer 195 LR za potrebe kompanije TU Montenegro. Tim povodom vlada je ovlastila odbor direktora kompanije da uplati premiju osiguranja avioflote u iznosu 241.987 eura saopšteno iz vlade. Vlada je utvrdila i prijedlog zakona o dopunama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, prijedlog zakona o izmjenama zakona o porezu na dodatu vrijednost i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak fizičkih lica. Predložene izmjene ovih zakona odnose se na pravno-tehničke korekcije. Dionica autoputa Bar Boljare od Smokovca do Mateševa trebalo bi da bude završena do kraja godine, najavio je ministar kapitalnih investicija Mladen Bojanić i dodao da se rade idejni projekti za njegov nastavak. Bojanić je kazao da će se u nekom narednom periodu raditi na nastavku autoputa ka Boljarima, odnosno Srbiji, kako bi na kraju imali integrisani autoput od Beograda do Bara. On je objasnio da se rade idejni projekti za nastavak autoputa u saradnji sa Evropskom unijom. Legalizacija bespravno sagrađenih objekata nastavit će se u skladu sa važećim odredbama Zakona o planiranju i objekata, dok se ne pristupi eventualnim izmjenama tog akta, kazali su pobjedi iz Ministarstva ekologije, planiranja prostora i urbanizma, dodajući da je prema podacima iz decembra prošle godine do sada obrađeno 86% zahtjeva. Shodno zakonu, jedinice lokalne samouprave su nadležne za sprovođenje tog postupka, dok ministarstvo vrši nadzor nad primjenom ovog zakona, prati rad jedinica i pruža potrebnu podršku. Važnost jačanja veze između visokoškolskih institucija i privrede prepoznata je i međunarodnim Erasmus Plus projektom, čija realizacija nedavno počela, a u kojem Univerzitet Crne Gore učestvuje sa visokoškolskim institucijama iz Njemačke, Grčke, Mađarske, Srbije i Slovenije, kao i lokalnim i regionalnim partnerima iz privrede. U projektu jačanje odnosa između visokoškolskih institucija i šireg ekonomskog i društvenog okruženja, podržan kroz Erasmus Plus zajednički projektni program sa grantom vrijednosti 996.200 eura, Crna Gora je koordinator. Regionalna kancelarija za saradnju mladih potpisala je ugovor sa Crnogorskom panevropskom unijom u okviru četvrtog RIKO poziva za dostavljanje prijedloga projekata koji je podržan od strane Evropske unije. Projekte će biti realizovani u periodu od februara do oktobra tekuće godine, a imaju za cilj posticanje pomirenja i regionalne saradnje mladih, kao i jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva kako bi se na što bolji način prilagodili COVID-19 ambijentu. Tokom realizacije ovog poziva, nagrađeni inovativni projekti će mladima u regionu pružiti nove prilike za dijalog i aktivizam.
Danas je počela isplata jednokratne novčane pomoći za korisnike materijalnog obezbeđenja i lične invalidnine, kao i penzionere koji primaju iznos penzije do 222 eura, saopšteno iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Isplata jednokratne pomoći za nezaposlene koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje će početi u ponedjeljak, 22. februara, dodali su iz ministarstva. Vladinim novim mjerama podrške građanima i privredi za prvi kvartal 2021. godine opredjeljeno je 7 miliona eura finansijske pomoći. Tim paketom mjera podrške obezbjeđuje se jednokratna novčana pomoć za preko 100.000 građana Crne Gore. Vaterpolisti Crne Gore plasirali su se u polufinale kvalifikacionog turnira za plasman na olimpijske igre. Ajkule su upisale i petu pobjedu iz isto toliko mečeva u Rotterdamu, a danas su u četvrtfinalu savladale domaćina selekciju Holandije 13-7 i došle na korak od glavnog cilja. Rival u sutrašnjem polufinalu biće bolji iz meča Hrvatska-Gruzija, a tri najbolje selekcije sa turnira plasirat će se u Tokio. Fudbaleri budućnosti iz Sutjeske podijelili su bodove 1-1 u derbiju 20. kola crnogorskog šampionata. I pored remija, budućnost na vrhu tabele ima velikih 19 bodova prednosti u odnosu na Sutjesku i Dečić i Grabika odbrani titule. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguće magla. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od -3 do 8, najviša dnevna u Crnoj Gori sjutra 16 stepeni. Na kraju Vinka naslovi dana još jedno. Još 454 slučaja koronavirusa. U Nikšiću 57. Prijavljeno 6 smrtnih ishoda. Opština Nikšić poziva fizička i pravna lica, ponuđače stambenih objekata, da ponude izgrađene individualne objekte za prodaju fizičkim licima u okviru projekta Nikšić je moja adresa za rješavanje stambenih potreba građana Nikšića po povoljnim uslovima. Počelo uređenje gradskog parka. Stari tobogan, ljuljaške klackalice već su uklonjeni, a uskoro bi trebalo da počne postavljanje novih. Vaterpolisti Crne Gore izborili plasman u polufinale turnira u Rotterdamu i stigli na korak od odlaska na olimpijske igre. Ajkule u četvrtfinalu savladale Holandiju 13-7. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo. Maksimalna temperatura 16 stepeni. Bilo bi to sve u ovom izdanju Vinka. Opširnije čitajte na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.